66. Međunarodni Beogradski sajam knjiga je najprezentativnija književna manifestacija u ovom delu Evrope. Međunarodni Beogradski sajam knjiga je jedna od najstarijih i najvažnijih književnih manifestacija u regionu. Njegov osnovni cilj je pružanje mogućnosti izdavačima, autorima, knjižarima i bibliotekarima, distributerima knjiga, kompanijama za multimediju i drugim akterima, da uspostave kontakte, razmene iskustva, sklope poslovne dogovore i ostvare druge vidove poslovne i kulturne saradnje. Sajam obrazovanja i nastavnih sredstava su mesto promovisanja učenja kao doživotnog procesa i ukazivanja na značaj školovanja i usavršavanja. Formalnim i neformalnim obrazovanjem, doživotnim učenjem, transferom znanja, negovanjem talenata, međunarodnom saradnjom. Ministarstvo nauke i visokog obrazovanja Rusije i Rostotrudičenstvo objavilo je konkurs za prijem državljana Republike Srbije, Bosne i Hercegovine, Republike Crne Gore, Republike Severne Makedonije, Republike Slovenije, Republike Hrvatske i sunarodnika sa stalnim boravkom na teritoriji navedenih država i poziva da učestvuju na konkursu za školsku 2024-2025. akademsku godinu u visokoobrazovnim ustanovama u Ruskoj Federaciji o trošku federalnog budžeta visokog obrazovanja Rusije. Dobar dan, dragi prijatelji. Snalazimo na Ruskom nacionalnom štandu knjige Rusije. Ova organizacija knjige Rusije učestvuje svake godine u Međunarodnom Beogradskom sajmu i ove godine ovde je predstavljena izložba mladih ruskih autora. I ako govorimo o mladim ljudima, ja bih željela da prezentujem vam program, obrazovni program Ruskog doma. Ruski dom svake godine takođe učestvuje u programu Ruskog nacionalnog štanda knjige Rusije na Međunarodnom sajmu. I predstavljamo naš obrazovni program, koji je prezentovan vladom Ruske Federacije. Svake godine Ruska Federacija daje kvote stipendije stranim državljanima i ove godine imamo 140 kvote stipendije za srpskih državljana. Šta znači ovaj konkurs? Šta znači ovo besplatno visoko obrazovanje u okviru vlade Ruske Federacije? Studiranje po programu osnovnih, master, doktorskih studija i po dodatnom profesionalnom programu je potpuno besplatno. I također što je vrlo važno istaći, da ako ne govorite na ruskom jeziku, imate dobru mogućnost studiranja također besplatno na pripremnom fakultetu sa izučavanjem ruskog jezika. Ovo znači da prvi semestar učite samo ruski jezik, leksiku, gramatiku, orfografiju i tako dalje, i na drugom semestru učite terminologiju po vašem smeru. I po završetku ovog pripremnog fakulteta dobijete sertifikat potvrdu o vladanju ruskim jezikom. Naš konkurs je počeo od septembra i traje ove godine do 15. decembra. Ovaj konkurs održavamo svake godine, znači sljedeći konkurs počne od 1. septembra. Šta je potrebno da predstavite nam na konkursu? Ovo je samo standardni paket dokumentacije, pasoš, vaše diploma, svedočanstvo sa ocenama i medicinska dokumentacija. I to je to. Ne održavamo nikakvih ispita, sve je prosto. Ulazite na sajt Ruskog doma, proveriti informaciju i čekamo vaše prijave na našem konkursu. Studenti imaju mogućnost da nastave školovanje odmah nakon završetka prethodnog stepena obrazovanja, srednja škola, gimnazija, visoka škola, fakultet. Studiraju besplatno, dobijaju stipendiju bez obzira na akademski uspeh i budu smešteni u studentskom domu. Šta dobit ćete od visokog obrazovanja u Rusiji? Zamislite prvo, na primjer, osnovna studija traje 4 godine u Rusiji i, na primjer, ako ne govorite na ruskom jeziku, imate i još jednu godinu, celu godinu u Rusiji na pripremnom fakultetu. Znači, celih 5 godine studirajte i živite tamo u Rusiji, u nekom ruskom gradu. Različite ruske gradovi, možete da birajte grad u Rusiji od Sankt-Peterburga, Kaliningrada do Vladivostoka. I na našem konkursu učestvuje više od 600 ruskih državnih zvaničnih univerziteta. Da dobijete, ako studirajte u Rusiju,
Naravno, prvo ovo je visoko obrazovanje. Dobijete potvrdu o znanju o vladanju još jednim stranim jezikom, ruskim jezikom. I naravno, svaki dan vi živite u ruskom gradu, naprimjer u Moskvi, u Sankt-Peterburgu, u Nižnjem Novgorodu, možda na Уральском граду, у Екатеринбургу или на Владивостоку. Сваки дан ви видите ову русскую культуру. Сваки дан имате различити активности, студентські активности, наравно. Имате могучность путування із єдного русского града у другий русский град. Наравно, можете участвувати і на спортським такмиченіями на вашому університету. Можете участвувати і на міжнародним такмиченіями, і міжрегіональним такмиченіями. Міністерство науки і високого образування Росії і Ростотрудиченство об'явило конкурс за прийом державляна Republike Srbije, Bosne i Hercegovine, Republike Crne Gore, Republike Severne Makedonije, Republike Slovenije, Republike Hrvatske i sunarodnika sa stalnim boravkom na teritoriji navedenih država i poziva da učestvuju na konkursu za školsku 2024-2025. akademsku godinu u visokoobrazovnim ustanovama u Ruskoj Federaciji o trošku federalnog budžeta visokog obrazovanja Rusije. Studenti imaju mogućnost da nastave školovanje odmah nakon završetka prethodnog stepena obrazovanja, srednja škola, gimnazija, visoka škola, fakultet. Studiraju besplatno, dobijaju stipendiju bez obzira na akademski uspeh i budu smešteni u studentskom domu.